ciljem da Tuzla i Tuzlanski kanton izgrade jednu renomiranu manifestaciju koja će njegovati uspjehe estradnih radnika, protekle sedmice organizacije Udruženja umjetnika i kulturnih radnika Bosne i Hercegovine po prvi put organizovana dodjela priznanja najboljim estradnim radnicima za 2015. godinu. Manifestacija je održana u svadbenom salonu Ljubavna priča, a organizatori su istakli da je ovo odličan temelj za osnivanje jednog tradicionalnog događaja koji će okupljati najbolje estradne radnike sa područja najmnogoljudnijeg kantona u Bosni i Hercegovini. Ovo je jedna mala manifestacija kulture. Iskreno da vam kažem da mi puno više zaslužujemo, govori na Tuzlanski kanton, za muzičare, a tako malo smo promovisani. Na svim tim Oskarima, vi znate, pratili ste u medijima, sve su to otprilike iz drugih država, neke zvijezde, zvjezdice. Mi smo uvijek zaboravljeni i po stranstvu. Evo je sad prvi put da mi napravimo nešto, da su to ljudi sa našeg kantona. I mislim da smo mi u muzičkom smislu sigurno jedan način kantona na području bivše Jugoslavije. Merima Džafić, estradna umjetnica i vlasnica svadbenog salona Ljubavna priča, kazala je da Tuzla treba jednu ovakvu manifestaciju, a nije krila ni radost zbog odziva velikog broja kolega koji su podržale ovaj tip druženja. Kao da Tuzli fali nekakvih takvih dešavanja na kojima će se okupiti mahom estradni umjetnici, da nam neko drugi ne dolazi sa strane i organizuje nekakve nagrade, dodjele, Oskare i tako dalje. Zašto ne bismo mi mogli nešto tako da organizujemo? Čisto onako radi toga da se družimo, da se vidimo, ali i da dobijemo neku tu simboličnu nagradu, mada druženje nije ni bitno zbog te neke simbolične nagrade. Svi mi radimo vrijedno i meni je prije svega prvenstveno drago što smo svi ovdje na jednom mjestu. Između ostalih, Mirza Selimović, koji je nagradu dobio za hit pjesmu 2015. godine Sto kafana, nije krio radost zbog priznanja kojeg je dobio, istakavši tom prilikom da su ovakva priznanja zapravo poticaj za dalji rad. Za mene su veoma značajne iz razloga što prije svega družim se naravno tu sa svojim kolegama, pa se mi se znamo ne vidjeti po godinu dana, pa ovako imamo jednu lijepu priliku za jedno lijepo druženje. Naravno što ako se radi o nekim priznanjima koje ćemo naravno svi mi da dobijemo, tako da naravno nam bude velika čast i zadovoljstvo. Pogotovo ako to poprati veliki broj televizijske ekipa kao što je vaša ili ne znam nijaj portala. Ja noćas vino pijem sa njenom ljubavlju, ja noćas dišem čašu podelite sa mnom. Između ostalih, nagrađen je Nihad Kantić Šike, koji je istakao da ga posebno raduje što je nagrađen i što vidi veliki broj kolega na jednom mjestu. Za muzička djela u 2015. godini nagrađeni su još i Emir Đulović, Haris Berković, Mirza Selimović, Olja Bajrami, Nesip Dalibegović Nesko, Azra Husarkić, Ćao Band, Big Brother Band, Ekrem Hadžić Soso, Bolero Band i drugi. Nakon dodjele priznanja najuspješnijim estradnim radnicima iz Tuzle i Tuzlanskog kantona, druženje uz dobru pjesmu nastavljeno je do kasno u noć. Slike su jasne, sreća će živjeti, koga je sad tvoj.